Porodična kuća Nurije Pozderca u Cazinu 2009. godine proglašena je nacionalnim kulturno-historijskim blagom Bosne i Hercegovine i kao takav objekat je predan na upravljanje gradu Cazinu, koja je svoje ovlaštenje prenio na tamošnji centar za kulturu i turizam. Zbog ugrožene statike objekta bio je nemogući najmanji infrastrukturni zahvat, pa je kuća dugo bila u veoma lošem stanju. Upravo iz tih razloga grad Cazin i Centar za kulturu i turizam su išli u tom smjeru da se akumuliraju sredstva i da se obezbedi kompletan iznos za rekonstrukciju, koji evo danas iznosi negdje oko 600.000 konvertibilnih maraka. Krajem 2022. godine potpisan je ugovor sa izvođačem koji treba evo kroz neki 5 do 7 dana da pristupi početku izvođenja radova na ovom nacionalnom spomeniku i vjerujem da u 2023. godini možemo očekivati da će kuća Nurije Pozderca ponovo vratiti onaj sjaj kojeg je imala u 19. jednim dijelom u 20. stoljeću kada je u ovoj kući živjela porodica Pozderaca. Porodica Pozderac imala je važnu ulogu u društveno-političkom životu ovih prostora i ostavila dubok trag kod Bošnjaka. Nurin otac Mustafa aga Pozderac bio je jedan od posljednjih aga Osmanskog carstva u Cazinskoj krajini. Nurija je bio učitelj, intelektualac, član Jugoslovenske muslimanske organizacije, najmlađi poslanik Ustavotvornoj skupštini Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, a 1939. podpredsjednik Narodne skupštine u Beogradu. Umro je uslijed ranjavanja na Tjentištu 1943. godine u bici na Sutjesci. Kuća iz koje potiče većina Pozderaca predstavlja važan dio historijskog nasljeđa. Grad Cazin planira ovaj objekat da stavi, tako da kažem, u turističku svrhu i da obezbijedimo jedan novi turistički sadržaj kojeg će naši građani, ali isto tako i svi posjetioci moći da vide. Pored spomen sobe Pozderaca koja će pružati informacije o ovoj porodici, unutar samog objekta planirano je da se nalazi i zavičajna zbirka koja će govoriti o kulturi, historiji i tradiciji Bošnjaka i Krajišnika sa ovog područja. I vjerujem zaista da onog trenutka kada ovaj objekat bude u funkciji da će svi građani osjetiti, tako da kažem, i zadovoljstvo i ponos da i grad Cazin ima tako jedan referentan objekat koji govori o arhitekturi, bosanskoj arhitekturi sa početka 19. stoljeća. U fokusu očuvanja i obnove je i kuća Ibre Alagića, također zaštićeni nacionalni spomenik, ali i kuća imama Abazovića u Donjoj Koprivni, koja svjedoči kulturu i tradiciju ovog seoskog kraja. Nezaobilazna tema je stari grad Ostrožac, za koji je vlada Federacije Bosne i Hercegovine putem amandmana za ovu godinu budžetom obezbijedila 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Centar za kulturu i turizam grada Cazina uputio je i nekoliko projektnih aplikacija prema različitim donatorima, te se nadaju da će ovim putem obezbijediti veći novčani fond za rekonstrukciju dvorca Lotara von Bergsa, koji je trenutno u najlošijem stanju.